Gotovo da je sve spremno za rekordnu turističku sezonu u Crnoj Gori, pa čak i najekskluzivniji dio obale. Naime, nakon što je premijer objavio da će nakon dvije sezone kapi otvoriti jama na Svetom Stefanu, ministar turizma i ekonomskog razvoja Goran Đurović precizira za Novu da bi se to moglo dogoditi u narednih 10 dana. Koliko imam informacije da će Miločar biti vrlo brzo otvoren, a u toku je priprem iz otvaranja ostalih kapaciteta Svetog Stefana, tako da ja se nadam da ćemo do juna imati kompletiranu priču. U istom periodu, zapravo i prije, trebalo bi, kaže ministar, da nabavimo i nove trajekte, iako je smatra problem već poprilično riješen od kako smo jedan zakupili od pomorskog saobraćaja. Čelni ljudi morskog dobra traže, ističe, najisplativije opcije. U svakom slučaju imaju opcije da pregovori su i sa pomorskim saobraćajem. Razmišlja se i u pravcu kupovine određenih trajekata u Grčkoj, tako da ja se nadam da ćemo tokom maja riješiti taj problem. Sve to se radi jer su i trenutne brojke na primorju, po riječima Đurovića, impresivne. Podaci pokazuju da u Crnoj Gori boravi više od 41.000 turista, što je skoro 44% više nego 2019. i 19% više nego prošle godine. Najave su jako, jako dobre. Naši hotelijeri, mislim da gotovo više nemaju kapaciteta da prime više gostiju tokom ljeta, da neće imati, jer mislim da je skoro sve bukirano ili većina je bukirana. Tako da najave su sjajne. Ja se nadam da će se to i realizovati, da nećemo imati nekih većih možda globalnih poremećaja. Nadam se da se neće ponoviti i da će ova sezona biti jedna najuspješnija sezona koju je Crna Gora imala do sada. A gosti dolaze iz cijelog svijeta. Osim regiona, stići će i Njemci, Britanci, Poljaci, Izraelci, Francuzi, Holanđani. No, je li Crna Gora spremna za to? Pravu ste. Ja se nadam da smo spremni. Što se tiče infrastrukture, takva je kakva je. Mislim, to je nešto što se mora rješavati u jednom srednjem ili dužem roku. Nažalost, mi smo tu gdje smo sada sa infrastrukturom, ali nadam se da ćemo odgovoriti zadatku koji je pred nama, da ćemo imati zadovoljne turiste. Mi moramo biti svjesni da će biti gužve. Pazite, gužve imate u Milanu, i u Rimu, i u Londonu, u Podgorici imate gužve, kada su Švicevi, u Ljubljani, u svakom gradu, prosto neminovno je. A veći problem od puteva je nedostatak radne snage, no ako nam je za utjehu, isti problem, objašnjava ministar, imaju i druge zemlje. Vjerujte, i Maldivi, i Grčka, i Hrvatska, i Crna Gora imaju isti identičan problem. Ja se nadam da ćemo malo liberalizovati taj pristup i ovim putem apelujem na Ministarstvo unutrašnjih poslova, na ljude koji rade na tim poslovima, da eto malo imaju više razumijevanja za naše ugostitelje, hotelijere i da daju možda jedan veći procenat dozvola, radnih dozvola za radnu snagu koja bi došla iz, ne znam, Nepala, Bangladeša, Indije, Filipina i drugih destinacija. Govoreći o akciji Stop inflaciji, Đurović navodi da su u toku pregovori sa poslodavcima da bude produžena, dok će, što se tiče uvođenja radne nedjelje, vlada poštovati sve što se dogovore sindikat i poslodavci.